Mislim da što se toga tiče, da smo mi možda imamo neke najbolje prosjeke ili najbolje rezultate na razini cijele Europe, zato što smo mi jedna od rijetkih zemalja koja je regulirala, ako hoćete, ovaj turistički segment kratkoročnog najma kroz sustav, dakle, ovog pružanja usluga u domaćinstvu, i što svi ovi kapaciteti koji se nalaze na tržištu nisu crno tržište, nego su tržište koje je regulirano, odnosno koje je kategorizirano i tako dalje, tim više nam sada daje mogućnost da s njime kvalitetnije i bolje upravljamo, zato što nije nešto što se događa na crnom tržištu. Ali što se toga tiče, imamo tu velike uspjehe i napretke, prvenstveno zbog toga što se na terenu jako puno radi, ali s druge strane, što imate sada i novu uredbu Europske unije, dakle short term rentals ili uredba o kratkoročnom najmu, koje sada stavlja jedne nove obveze prema svim zemljama članicama Europske unije. Ta uredba je stupila na snagu, a potpunosti se mi moramo uskladiti, zemlje članice se s njom moraju uskladiti i implementirati je do 20. svibnja 2026. godine. A da vam skratim, to će vam znači da platforme više neće imati nikakvu mogućnost stavljanja na tržište bilo kojeg objekta koji nije registriran i koji nije kategoriziran, dakle bez akta države u kojem se ta objekat nalazi, to je prva stvar. Dakle, praktički ukoliko niste registrirani, ukoliko ne ispunjavate svi uvjete, nećete se uopće moći pojavljati u tom virtualnom prostoru na prodaju, dakle na tim platformama, a što se sada još uvijek može dogoditi. S druge strane, dakle, imate i tu uredbu i još jednu uredbu Europske komisije koja omogućava, odnosno prisiljava platforme na razmjenu financijskih informacija u stvarnom vremenu, dakle sve isplate koje se događaju sa raznih platformi i dolaze na vaše račune, dakle da naša porezna uprava to dobiva u stvarnom vremenu, gleda, uspoređuje, u slučaju da imate nekakve prilive, a koji nisu opravdani nekakvim rješenjem o pružanju usluga u domaćinstvu ili nekim drugim, automatski se pale crvena zastavica, se diže, odnosno svjetla, i postupate. Tako da, mislim da smo napravili veliki iskorak, a u narednih dvije godine će se, što se tiče crnog tržišta, općenito sive ekonomije, barem što se tiče turističke, u turističkom sektoru, napraviti jedan najveći iskorak nego što je napravljeno možda u zadnjih 15 godina.